Vazduh je zagađen u više od 40 opština u Srbiji u kojima živi oko 37% stanovništva, a Beograd je protekla dva dana među pet najzagađenijih prestonica. Cilj je da se do 2030. za 33% smanji emisija štetnih gasova, rekla je ministarka zaštite životne sredine Irena Vujović. Od početka ove godine zabeleženo je 106 slučajeva napada na novinare i novinarke u Srbiji. Koliko je teško izboriti se sa pritiscima, pokazuje primjer glavne urednice podrinskih novina iz Šapca, Isidore Kovačević. Plastenika Almeka Pidžić iz Kisardžika, njena privatna fabrika pod vedrim nebom. U prethodnom danu koronavirus u Prijepolju potvrđen kod 3 osobe. Deca iz vrtića Naša radost u poseti budućim kuvarima i konobarima u ekonomsko-trgovinskoj školi kako bi razmenili znanja o zdravoj ishrani. U sredu toplo i sunčano vrijeme sa periodima oblačnosti, maksimalna dnevna temperatura 22 stepena. Pratite emisiju Vesti televizije Forum. Ja sam Ljubinka Ljujić-Tomašević. Vazduh je zagađen u više od 40 opština u Srbiji u kojima živi oko 37% stanovništva, a Beograd je protekla dva dana među pet najzagađenijih prestonica sveta. Cilj je da se do 2030. za 33% smanji emisija štetnih gasova, rekla je ministarka zaštite životne sredine Irena Vujović na skupu Dijalog o klimatskim promjenama. Prema sajtu X-Eko Vazduh, 1. novembra u 8 sati ujutru vazduh u Prijepolju je bio srednjeg nivoa kvaliteta. U to vrijeme najlošiji kvalitet vazduha pokazivala je merna stanica u Lazarevcu, dok je Užice bilo najzagađeniji grad u Srbiji po nivou azot dioksida i na 6. mjestu u Srbiji po nivou PM čestica. Prema sajtu AirVizual, Beograd je dva posljednja dana među pet najzagađenijih prestonica sveta. Ministarka Irena Vujović je na skupu koji je održan u oči globalnog klimatskog samita Ujedinjenih nacija COP27 u Egiptu izjavila da bilježimo prekoračenje zagađenja vazduha, ali i da su u protekle dve godine u 60 lokalnih samouprava date subvencije za prelazak na manje štetne energente. Menjali smo kotlove na prirodni gas, dakle prebacivali se na daljinski sistem grejanja, na pelet također, tako da u školama, u bolnicama, u predškolskim ustanovama, sve ono gdje je potrebno da vazduh bude boljeg kvaliteta, dakle to smo radili. Pored toga smo menjali i u gradskim toplanama čitave kotlarnice, što je obuhvatilo dakle hiljade građana i hiljade kvadrata, odnosno stanova i objekata koji su u mogućnosti da se priključe na te kotlarnice, i to su i učinili. Sa ovom grejnom sezonom smo i krenuli, to je pre svega Kragujevac, što smo radili u saradnji sa evropskim partnerima, dakle sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj, 15 miliona evra je dakle koštala zamena čitave gradske toplane, dakle kotlarnice. Sada ćemo raditi i sanaciju pepelišta, pepeo se više neće proizvoditi, a dakle slika ružna koja je bila prethodnih i decenije u Kragujevcu će prestati. Vujović je rekla da očekuje da će nova mjesečna mjerenja pokazati poboljšanje u odnosu na prošlu godinu i istakla da je cilj Srbije da smanji gasove sa efektom staklene bašte u svim relevantnim sektorima i da je plan da do 2030. godine emisija bude smanjena za 33% u odnosu na 1990. godinu, te da će Srbija to predstaviti na skupu Ujedinjenih nacija u Egiptu. Stalna koordinatorka UN-a u Srbiji, Françoise Jacob, istakla je da se ovaj COP dešava u vrijeme velike krize kada je svet spreman da pauzira obaveze po pitanju rada na smanjenje efekta klimatskih promjena. Ona istakla da ako se nastavi sa ovim emisijama gasova sa efektom staklene bašte, temperatura će se u narednih 10 godina povećati za 2,4 stepena. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Emmanuel Geoffrey, rekao je da se Evropa suočava sa energetskom krizom zbog napada Rusije na Ukrajinu, jer Rusija energiju koristi kao oružje. Na pitanje o tome kako će pomoći Srbiji po pitanju grejanja ako uvede sankcije Rusiji, Geoffrey je rekao da oni već pomažu, i to sa 65 miliona evra, kao i kroz izgradnju gasovoda ka Bugarskoj, a da je pitanje sankcija drugo pitanje. Pitanje usklađivanja sa spoljnom politikom Evropske unije, što su obaveze koje je Srbija preuzela u procesu pristupanja.
Od početka ove godine zabeleženo je 106 slučajeva napada, pretnji, pritisaka i uznemiravanja novinara i novinarki u Srbiji, pokazuju podaci Nezavisnog udruženja novinara Srbije. Novinarka i glavna urednica Podrinskih novina iz Šapca Isidora Kovačević u prethodnih godinu dana bila je meta različitih javnih i napada na društvenim mrežama. Ni 8 mjeseci nakon podnetih prijava policiji i tužilaštvu, odgovorni za napade nisu procesuirani. Zato što se bave javnim i odgovornim poslom, i novinari i novinarke su u svom radu izloženi različitim napadima i pritiscima. Međutim, primetno je da napadi na novinarke mnogo češće sa napada na profesionalnom planu prelaze na lični nivo. Ovo potvrđuje i javno obraćanje jednog od lokalnih funkcionera grada Šapca, glavnoj urednici Podrinskih novina Isidori Kovačević. Izjava u to vreme vršioca dužnosti direktora javno-komunalnog preduzeća koji me pozvao da dođem, javno me pozvao na televiziji da dođem u njegovu kancelariju da vidim koliko je poseban, kako bih lepše pisala o njemu. Jasno se vidi da sam muško, sigurno ne bih dobila takav komentar, ali sam žensko i on želi da pokaže koliko je poseban, tako da se koristi to što žene rade kao novinari i što žele da izveštavaju. Međutim, pretnje i napadi nastavili su se u decembru prošle godine, kada je nakon izveštavanja o blokadi ekoloških protesta u Šapcu, ceo grad bio oblepljen poternicama sa njenim likom i kada je proglašena za medijskog pokrovitelja batinaša. Sa pretnjama i pritiscima se nosim kako moram, nije prijatno i ne osjećam se bezbedno ni najmanje s obzirom da sam ja i dalje izložena i tim pritiscima, da imam često i ljude koji prate moje kretanje i da su oko moje zgrade, ne osjećam se prijatno, ne osjećam se bezbedno i to je ono što utiče sada i na moj rad već posle onih poternica koje su osvanule u Šapcu. Nisam se baš toliko povratila da mogu da pišem o nekim ozbiljnijim temama, trudim se koliko god mogu, ali negde sam izgubila poverenje u institucije i bojim se toga ko mene može da zaštiti. Brojni napadi, čak i pretnje smrću na društvenim mrežama upućene njoj i njenoj porodici, prošli su nekažnjeno. Kovačević ističe da se mehanizmom neprocesuiranja počinilaca napada cenzurišu svi koji izveštavaju o kriminalu i korupciji. Ako pričate o nečemu što je zaista veliki problem i o nekoj korupciji, o bilo čemu sličnom, vi ste meta i kriminalaca i tih grupa koje žele da po svaku cenu sačuvaju vlast zato što imaju neku korist od njih. Samim tim novinari dolaze u situaciju da se sami cenzuriš, odnosno dolazi do autocenzure i samim tim negde taj protok informacija je vrlo ograničen i nemamo jasnu sliku u javnom prostoru, odnosno publika ne može da vidi jasnu sliku šta se zaista dešava u određenoj sredini i u upravi i šta se radi. Svoju nezavisnost i kritičko izveštavanje prema vlasti Podrinske su platile nedobijanjem sredstava na lokalnim medijskim konkursima u prethodne dve godine. Nekadašnji Nedeljnik sada izlazi svake druge sedmice na smanjenom broju strana, a znatno više vesti plasira na istoimenom portalu. Svoju malu fabriku pod otvorenim nebom, kako naziva svoj plastenik, od maja ove godine pokrenula je Alma Kapičić iz Hisarđika. Prvi plodovi paradajza, paprika i krastavaca našli su put do mnogobrojnih kupaca koji su prepoznali kvalitet. Dobar plasman robe i zadovoljstvo kupaca Almu motivišu da uskoro nabavi još jedan plastenik i proširi proizvodnju. Godinama je Alma Kapičić iz Hisarđika gledala u nebo strahujući da li će nevrijeme uništiti njene poljoprivredne useve. Svojim realnim strahovima jednim dijelom stala je na kraj kada je odlučila da nabavi plastenik. Pomoć je stigla od organizacije HELP i opštine Prijepolje, a već u maju vrijedna Alma odlučuje da zasadi krastavac, 100 struka paradajza i 1000 paprike. Prinosima je zadovoljna, skoro su duplo veći nego što su bili ranije. Tom osjećanju zadovoljstva prethodilo je mnogo rada. Od 100 struka paradajza izašlo je sigurno do 450 do sad roda. Imali smo kvalitetan stvaran paradajz, to je bez hemije, bez pesticida, bez svega. Znači jedino prihrana je bila i rad. Koliki rad? Rad, od jutra do sutra. Znači ustaneš u 4:30, jer tako je na selu i uvijek radno. Odmora nema, posebno za ženu. Jer žena je prioritet i u kući, i djecu, i sve uslo, znači što postoji preko žene ide, ja mislim. Da, tu mi je glavni suprug, oni sa mnom provodimo vrijeme, ali uglavnom tu smo. Zajedno obavljamo, ne dijelimo muške, ženske, tu sam se pomažemo.
Od kvalitetne paprike iz Almine kuhinje izlazi dobra i ukusna zimnica. Već 5 godina ja papriku, znači, u tegle, pa je plasterizujem i spremam za Nemačku. Tu imam svoje mušterije već 5 godina. Papriku prerađenu šaljem ajvar, šaljem punjenu papriku, masnu papriku. Uglavnom te papriku tako prodajem isto. Pored toga sam prodavala i papriku za ostale, na primjer ovdje svoje mušterije koje sam imala za paradajz, tražena mi je paprika bila, jer stvarno je bio kvalitet paprike. Bavljenje poljoprivredom nije Almino prvo zanimanje. Imala sam svoj frizerski salon. Da, držala sam 9 godina, poslije toga su došla djeca, posvetila sam pažnju njima i tako. Ostali smo tu na selu da živimo, da djeca se školuju, ćerka mi je 7. razred, sin 4. Uglavnom, zadovoljna sam sad za sad. Da se radi mora. I da smo u gradu, i da smo na selu. Ali zadovoljna sam. Na selu imam puno nešto što neko nema u gradu. Pored plastenika, Alma i njen suprug na svom imanju broje 3000 zasada malina. Brinu o jednoj kravi i kokoškama. Ovu zimu Alma prvi put očekuje sa plastenikom u svom vlasništvu i brine zbog nepredvidivosti zime u ovim krajevima. Sad ono kad budu jaki snijegovi vidjet ćemo i mrazevi, šta će biti, kako će, da će nam ostati. Samo se bojim od vjetra ovdje, jer vjetar ovdje zna da duva mnogo. Mnogo i da duva i da diže i sve i da otkriva nam kuću, a ne plastenik. Ali eto, Bože zdravlja, vidjet ćemo kako će sve biti. U Alminoj fabrici na otvorenom uskoro će nići prvi zasad iz spanaća, zatim mladog luka i zelene salate. Nije Almi ništa teško, uživa u plodovima svoga rada. Ne boji se što će se nabavkom još jednog plastenika njen obim posla uvećati, jer konstantna potvrda kvaliteta od stalnih mušterija govori joj da je na dobrom putu. Za sve što planira, nada se da će opet stići pomoć opštine i drugih organizacija, jer za plastenik koji košta oko 2000 evra, teško da može sama skupiti novac. U prethodnom danu COVID-19 u Prijepolju potvrđen je kod 3 osobe od ukupno 28 zaraženih u Zlatiborskom okrugu. Prema posljednjem izvještaju Zavoda za javno zdravlje Užice, najviše zaraženih koronavirusom u Zlatiborskom okrugu bilo je u Užicu, 12, slijedi Prijepolje sa 3 nova slučaja, dok su po 2 novo zaražene osobe registrovane u Arilju, Bajinoj Bašti, Kosjeriću, Požegi, Priboju i Čajetini i 1 novi slučaj u Novoj Varoši. U Prijepolju od početka epidemije pozitivan test na koronavirus dobilo 8.399 osoba, dok je u Zlatiborskom okrugu prisustvo koronavirusa potvrđeno 88.623 puta. U COVID ambulanti Prijepoljskog doma zdravlja u prethodnom danu obavljeno je 18 pregleda, a 14 osoba se na pregled javilo prvi put. Zdrava hrana svakog dana, povrće i voće svako hoće. Naziv je projekta u okviru kojeg je jedna vrtićka grupa iz objekta Naša radost posjetila ekonomsko-trgovinsku školu u kojoj se obrazuju budući kuvari i konobari kako bi proširili svoja znanja iz ove oblasti. Kao i uvek, vaspitačice Dejanka Samardžić i Jamela Kadušić osluškuju potrebe dece i njihova interesovanja i svoj vaspitno-obrazovni rad prilagođavaju tome. Tako je nastao i projekat posvećen zdravoj hrani. Imali smo problema sa par mališana koji nisu htjeli da jedu voće i povrće i mi smo objašnjavali da je to zdrava hrana. Jedan dečak je rekao šta je to zdrava hrana i onda smo, to nam je bio jedan postrek za ovaj projekat. Zdrava hrana svakog dana, povrće i voće svako hoće. Kako bi proširili znanje o zdravlju i pravilnoj ishrani, vaspitačice su u saradnji sa roditeljima organizovale posjet u ekonomsko-trgovinskoj školi i to smerovima za obuku budućih kuvara i konobara. Jako je bitno, jako je potrebno da od najmanjeg uzrasta se deca upoznaju sa principima zdrave ishrane i sa time koliko je bitno da se zdravo hranimo svi, a naravno djeca u razvoju pogotovo. Mi smo ovdje u ugostiteljskom kabinetu gdje se hrana i priprema i gdje se učenici osposobljavaju za zanat kuvara i konobara, pokušali da im na još jedan način približimo tu zdravu ishranu. Deca su domaćinima otpevala pesmice o voću i povrću, imali su mnogo pitanja, a donijeli su i poklon, pano koji su napravili zajedno u vrtiću.
Zdrava hrana je voće, povrće i šargarepa, patlidžan, jabuke. Učili smo da je voće zdrava hrana, da može da se jede mnogo, ali slatkiše ne mnogo. Povrće je zdrava hrana da se jede svakog dana. I kuvano i salata, mim je jesen prebogata. Paradajza i paprika, karfiola i krompira. Mi smo doneli i poklonili piramidu ishrane. To su slike, ima tu slatkiša ribe. I ima zdravog voća i to smo vam donijeli. Šta đaci trebaju da jedu, a šta ne trebaju da jedu. Ove lepe darove jesen nam je dala. Evo naša jesenit, veliko ti hvala. Nakon kratke edukacije i razmene znanja, deca su obišla kuhinju u ekonomsko-trgovinskoj školi, upoznali se sa đacima i na kraju poslužili zdravom hranom, kao i slatkišima, koje jedu, kako rekoše, samo ponekad. Od 21. oktobra do 4. novembra u S-Komercu. Spelta spirala testenina sporo sušena posno, 250 grama, 129. Voćni sok od jabuke i maline bez dodatog šećera, 750 ml, 369. Kupina ekstra džem, 350 grama, 259. Volim dobro u ljudima. U sredu nas prema najavama meteorologa očekuje toplo i sunčano vrijeme sa periodima oblačnosti. Nakon maglovitog jutra sa temperaturom od 8 stepeni u toku dana bit će maksimalni 22 stepena Celzijusa. Slično vrijeme za nekoliko stepeni hladnije zadržat će se do vikenda kada su najavljene padavine i pad temperature. Maksimalna dnevna temperatura kretat će se do 13. podeljka. Nestabilno i promjenjivo vrijeme prema dugoročnoj prognozi očekuje nas u drugoj sedmici novembra. Sledi pregled događaja koji su obeležili današnje izdanje emisije Vesti. Vazduh je zagađen u više od 40 opština u Srbiji u kojima živi oko 37% stanovništva, a Beograd je protekla dva dana među pet najzagađenijih prestonica. Cilj je da se do 2030. za 33% smanji emisija štetnih gasova, rekla je ministarka zaštite životne sredine Irena Vujović. Od početka ove godine zabeleženo je 106 slučajeva napada na novinare i novinarke u Srbiji. Koliko je teško izboriti se sa pritiscima, pokazuje primjer glavne urednice podrinskih novina iz Šapca Isidore Kovačević. Plastenika Almeka Pidžić iz Kisardžika, njena privatna fabrika pod vedrim nebom. U prethodnom danu koronavirus u Prijepolju potvrđen kod 3 osobe. Deca iz vrtića Naša radost u poseti budućim kuvarima i konobarima u ekonomsko-trgovinskoj školi kako bi razmenili znanja o zdravoj ishrani. U sredu toplo i sunčano vrijeme sa periodima oblačnosti, maksimalna dnevna temperatura 22 stepena. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste emisiju Vesti televizije Forum. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!